Zavod za javno zdravlje ovlašćena je i akreditovana ustanova za merenje buke u životnoj sredini. Monitoring nivoa buke u životnoj sredini zavod vrši na teritoriji Čačka na 16 mernih mesta i u Gornjem Milanovcu na 12 mesta. Uglavnom i u toku dana, večeri i noći uglavnom prelaze granične vrednosti buke. Ono što je zanimljivo, imamo zonu, znači, gradskog trga i zonu, turističku zonu Banje Trepče, gde i za dan, za veče i za noć ne prelazi. Znači, to su jedina dva mesta gde ne prelaze granične vrednosti. Zavod za javno zdravlje merenje nivoa buke obavlja u dnevnom i noćnom režimu u 5 intervala. Dnevni u periodu od 6 do 18 časova, večernji od 18 do 22 časa i noćni u periodu od 22 časa do 6 sati ujutru. Rezultati istraživanja Zavoda za javno zdravlje pokazuju da je nivo buke i dalje visok u stambenim zonama, a najčešći uzročnik buke je saobraćaj. Sve naše raskrsnice, počevši od osnovne škole Milice Pavlović, srednja medicinska škola i dečji vrtić Mali kapetan, tu su zaista visoke vrednosti, prelaze granične vrednosti, raskrsnica Nemanjina i Kneza Miloša i da ne nabrajam dalje, znači sve naši građani mogu vidjeti na sajtu, znači uglavnom na raskrsnicama našim, što je jasan pokazatelj da saobraćaj predstavlja zaista jedan od glavnih izvora buke u našem gradu. Merenje buke Zavod za javno zdravlje vrši na zahtev nadležnih državnih organa, privrednih subjekata ili na lični zahtev građana.